Dobar dan, gledate vesti RTK. Admiral Stuart Manch, komandant komande Združenih snaga na Pulju, izjavio je na konferenciji za medije da NATO traži da se most na Ibru ne otvara u ovom trenutku. Prema njegovim rečima, to pitanje treba biti deo dijaloga. Manch je naglasio da je pitanje mosta političko, a ne vojno, i da bi moglo izazvati probleme u vezi sa sveopštom bezbednošću. Razlog je mogućnost da prouzrokuje štetu u nesigurnim sredinama. KFOR održava otvaranje komunikacione linije sa svim bezbednosnim snagama u regionu. Trenutno nemamo zabrinutosti u vezi sa transparentnošću, rekao je Manch. U kampu Film City u Prištini na ceremoniji primopredaje dužnosti general Oskar Lutaš ustupio je mesto novom komandantu KFOR-a, italijanskom general majoru Enriku Barduaniju. Na ovoj vojnoj svečanosti prisustvovali su predsjednica Vjosa Osmani, premijer Albin Kurti, visoki kosovski i međunarodni zvaničnici. U ime kosovskog naroda predsjednica Kosova Vjosa Osmani izrazila je veliku zabrinutost zahvalnost KFOR-u, naglasivši da je misija KFOR-a najuspešnija i najduža, poželivši i u buduće blisku saradnju u cilju mirnog i sigurnog Kosova. Mesta za sve građane bez obzira na njihovu etničku pripadnost, rekla je Osmani. Ona je dodelila predsjedničku vojnu medalju turskom generalu Oskanu Lutašu, koji se osvrnuo na proteklih 25 godina prisustva na Kosovu, naglasivši da KFOR ostaje posvećen zajedničkom radu na promociji mira, stabilnosti i prosperiteta za sve. Obraćajući se prisutnima, novi komandant KFOR-a, general Enrico Barduani, izjavio je da je vreme u kojem se nalazimo izazovno, ali da veruje da će uz pomoć i Kosova i međunarodne zajednice savladati prepreke. Delegacija Srpske liste, predvođena predsjednikom Zlatanom Elekom, sastala se danas u Prištini sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara SAD-a za Zapadni Balkan Aleksandrom Kasanovom i ambasadorom SAD-a u Prištini Jeffrijem Hovenjerem. Kako su navodi u saopštenju Srpske liste, na sastanku je ukazano na izuzetno težak položaj srpskog naroda na Kosovu usled jednostranih akcija. Dodaje se da je još jednom delegacija Srpske liste zatražila da se SAD aktivnije uključe i zaštite prava srpskog naroda, te insistiraju na poštovanju dogovora iz Brisela, posebno po pitanju formiranja zajednice srpskih opština na koju Srbi čekaju već 11 godina. Tokom drugog dana boravka na Kosovu, zamjenik pomoćnika državnog sekretara SAD-a održao je sastanke sa opozicionim liderima. Predsjednik DPK Memlje Krasnići napisao je da je na ovom sastanku ponovo istakao potrebu Kosova za usklađivanjem stavova sa strateškim saveznicima. U ambasadi Sjedinjenih Američkih Država zajedno sa Bedrijem Hamzom i Vljorom Čitaku razgovarali smo sa zamjenikom pomoćnika američkog sekretara Aleksandrom Kasanovom o trenutnim dešavanjima na Kosovu i u regionu. I predsjednik Demokratskog saveza Kosova Ljubomir Abdidžiku sastao se sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara SAD-a, ujedno i specijalnim izaslanikom za Zapadni Balkan, kojem je čestitao na novoj funkciji i ponudio blisku saradnju DSK po pitanju od strateškog značaja za obe zemlje. I šef Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradinaj sastao se sa Hasanovom, koji je tom prilikom istakao da je jedini način Kosovo ostvari svoje ciljeve saradnje i partnerstva sa SAD-om kao kosovskim strateškim i večnim saveznikom. U Skupštini Kosova parlamentarna rasprava o komunikacijama predsjednice poslaničke grupe Samoopredeljenja Mimoze Kusari Ljilje sa Milanom Radojčićem odvija se bez prisustva vladajuće većine, uz prisustvo samo opozicionih partija. Pod vođstvom potpredsjednika Skupštine iz redova DPK Envera Hodžaja započela je vanredna sednica sazvana na zahtev 41 poslanika. Poslanici iz redova DPK traže krivičnu istragu o razgovorima Kusari Ljilje i Milana Radojčića. Na plenarnom zasedanju nisu prisustvovali poslanici iz vladajuće većine, ali je sednica započela govorom Abilarda Tahirija, šefa poslanika DPK, koji je pozvao državnog tužioca da pokrene krivičnu istragu o razgovorima između Mimoze Kusari Ljilje i Milana Radojčića, ocenjujući to kao pretnju po nacionalnu bezbednost.
84-godišnjem Tomislavu Pantiću iz Istoka ukinut je pritvor koga je kosovska policija uhapsila pod sumnjom da je počinio navodni ratni zločin protiv civilnog stanovništva krajem 90-ih, potvrdio je njegov advokat Vasilije Arsić. Iako je odbrana i ranije insistirala na meri kućnog pritvora i nudila jemstvo i sud nije uzimao u obzir navedene argumente, ovaj put je odlučio da ukine meru zatvorskog pritvora i da uvaži zahtev da se Pantić brani sa slobode uz jemstvo 20.000 eura. Uprkos tome što je, kako kaže Arsić, tužilac podneo zahtev za produženje pritvora, sudija je tu meru ukinuo sa jemstvom da se Pantić javlja na poziv suda i tužiloštva. Pred posebnim odeljenjem Osnovnog suda u Prištini nastavljeno je suđenje Milunu Milenkoviću Lunetu, Dejanu Pantiću, Aleksandru Vlajiću i Miomiru Vakiću, koje je specijalno tužiloštvo tereti za izvršenje terorističkog akta. Četvorica Srba terete se da su u saizvršilaštvu sa drugim neidentifikovanim licima izvršili teroristički napad na prostorije opštinske izborne komisije 6. decembra 2022. godine, kada su tokom protesta Srba bačene dve ručne granate i dve šok bombe, čime su, kako se navodi, ugrozili živote ljudi. Branioci Miluna Milenkovića i Aleksandra Vlajića, advokati Predrag Miljković i Miloš Delević, istakli su da svedok tužiloštva koji je danas svedočio protiv četvorice Srba optuženih za terorizam nije mogao da identifikuje okrivljene. Delević je nakon održanog ročišta pojasnio da je specijalno tužiloštvo predložilo i trećeg svedoka koji će biti saslušan na narednim ročištima. Evropska komisija donela je odluku da odloži uvođenje sistema ulaska i izlaska na spoljnim granicama Evropske unije koji je trebalo da počne sa radom 10. novembra, saopštila je komesarka Evropske unije za unutrašnje poslove Ylva Johansson. Ona je istakla da tri zemlje nisu spremne da primene sistem do određenog datuma kada je trebalo da sistem stupi na snagu i to Nemačka, Francuska i Holandija. Sistem AIS kojem će u većini slučajeva biti podložni i građani Kosova prilikom prelaska granica Evropske unije, razlikuje se od Evropskog sistema putnih informacija i autorizacije ETIAS-a, koji će stupiti na snagu kasnije i zahtevaće od zainteresovanih putnika da popune kratak formular. Sistem AIS biće automatizovan IT sistem za registrovanje putnika iz trećih zemalja, kako onih koji imaju vize za kratkoročni boravak, tako i putnika kojima ne treba viza i to svaki put kada pređu spoljne granice Evropske unije. Na taj način AIS sistem zameniće trenutni sistem ručnog pečatiranja pasoša. Nikola Arsić iz Štrpca je u pčelarske vode uplovio sasvim slučajno, a danas mu je to velika ljubav i preokupacija. Počeo je samo sa tri košnice. Posebno je ponosan na kvalitet svog meda, a potvrda je stigla i sa Međunarodnog sajma pčelarstva održanog u Tuzli, gde je njegov med u konkurenciji od 553 uzoraka iz 21 zemlje osvojio zlatnu medalju za kvalitet. Prvo zlatno odličje za kvalitet meda Arsić je osvojio 2020. godine. Drugo je usledilo dve godine kasnije. Za godinu dana stiže i treće priznanje, da bi na ovogodišnjem sajmu od 617 izlagača iz 23 zemlje Nikoli ponovo pripalo najveće priznanje. Četvrtu godinu učestvujem na Međunarodnom sajmu meda u Tuzli, gde se med ispituje na tehnološkom fakultetu, znači med ispituju profesori sa fakulteta. Med sa našeg pčelinjaka je već četvrtu godinu za redom osvojio zlatnu medalju za kvalitet. Ovde je čista priroda, nema zagađenja, tako da med je zato i tog kvaliteta. Sigurno da mi puno znači, to je pre svega nagrada za naš predan rad i trud. To iziskuje veliki rad, veliko ulaganje, uloženo vreme. Pre svega znači nam zato što je med tehnološki ispitan i to svaki naš kupac može da proveri. Znači med je 100% ispravan za upotrebu.
Iako zbog loših vremenskih uslova prethodne godine nisu pogodovale pčelarstvu na prostoru Sirinićke župe, Arsić je uspeo da izvrca poprilično meda, a kako kaže, za medom i pčelinjim proizvodima vlada veliko interesovanje. Mogu da kažem da ovi klimatski uslovi utiču i na pčelarstvo. Sva sreća, pa smo mi na nekoj većoj nadmorskoj visini i onda se ne osjećaju te promene toliko. Što se tiče pčelarske godine, mogu da kažem da je bila u proseku, kao i prethodnih nekoliko godina. Arsići proizvode tečni med, kristalisani imunomed, med u saću, propolis kapi i medovaču. Trenutna cena meda je 20 evra po kilogramu. I podatak o vremenu, delimično oblačno, povremeno s kišom, preovladavalo je danas na Kosovu. Još sutra preovladavaće oblačno vreme, mestimično s kišom i padom temperature. U nedelju umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Prognozirana najviša dnevna temperatura kretaće se u intervalu od 18 do 20 stepeni. Pratili ste vesti na srpskom jeziku. Prijatan vikend želim.